Muška reprezentacija sjajno je počela kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2024. godine. Još 12 dana je do početka Evropskog prvenstva za rukometašice, a jedan od domaćina je i Crna Gora. Naš gost je predsjednik Rukometnog saveza Crne Gore Petar Kapisoda. Dobar dan i hvala puno što si sa nama. Dobar dan i pozdrav gledaocima Gradske TV. Dakle, eto, kao što sam rekla u uvodnoj najavi, sjajan start, pobjede protiv Kosova, Bosne i Hercegovine. Kako si ti zadovoljan igrama, rezultatima u ova prva dva meča? Pa, ovo je najbolji početak kvalifikacija. Dakle, nikad nismo zabilježili prve dvije pobjede u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Ovo su kvalifikacije za prvenstvo Evrope koje će se održati u Njemačkoj 24. godine. Izuzetno sam zadovoljan prije svega ponovo po ko zna koji put odnosom koji su momci imali, a onda i rezultatom. I smatram da je selektor koji je već tu više od 4 godine napravio jednu kompaktnu ekipu i da je to već postavljeni sistem gdje svako zna što radi. Obično u tom sistemu igra po 13-14 igrača, dakle svi igraju. I demonstrirali smo jednu evropsku igru koja bi u ovom trenutku mogla da pomrsi račune i mnogo jačim reprezentacijama nego što su to bile Kosovo i Bosna i Hercegovina prošle nedjelje. Ono što nas očekuje je vrlo brzo to svjetsko prvenstvo za momke koje je na programu u januaru u Poljskoj i Švedskoj. Sam plasman je jedan nevjerovatan rezultat i domet ove generacije rukometaša koju imamo. I kakva su očekivanja od tog prvog učešća? To je nakon 10 godina, je li tako? Nakon 10 godina. Dakle, mi smo 2013. godine igrali na svjetskom prvenstvu u Španiji, u Barceloni i nakon toga muška reprezentacija nikad nije uspjela da se tokom korone smo, po meni, nepravedno otkazan je bio taj baraž. Za protivnika smo trebali imati Češku, koja je po meni u tom trenutku bila protivnik po mjeri kojeg smo mogli eventualno pobijediti, da se nađemo na tom svjetskom prvenstvu u Egiptu. Međutim, korona je sve bila poremetila, pa i to. I mislim da je muška reprezentacija neđe najviše propatila zbog korone. Ali evo nekako, čini mi se, vraća se sve to polako onim fenomenalnim nastupom koji smo imali u Budimpešti zimus, one tri vezane pobjede koje su istorijske pobjede i onda baraž protiv Grčke i ona fenomenalna atmosfera koja ne znamo će li se ikad ponoviti, a nadam se doće u Morači. Tako da, jedan dobar rezultat koji očekujem na svjetskom prvenstvu, možda bi se samo nadovezao na sve ovo što selektor radi sa muškom ekipom. Dakle, da očekujemo dobre rezultate. Uvijek. Kada je ova planetarna smotra u pitanju, dobro. Evo, još 12 je, čini mi se, dana do početka Evropskog prvenstva za rukometašice. Crna Gora je također jedan od domaćina. U Podgorici će se igrati grupa D, je li tako, u kojoj će rivali lavicama biti Španija, Njemačka i Poljska. I Poljska, jeste. Da li je savez spreman za početak najvećeg međunarodnog takmičenja u olimpijskim kolektivnim sportovima koje će biti održano i kod nas? Ovo je prvi put, prije svega, da Crna Gora kao država je jedan od organizatora jednog takvog takmičenja. Dakle, takmičenje najvećeg mogućeg formata, to je u kolektivnom sportu, u olimpijskom sportu. Dakle, to se još nije desilo. Ovo je prvi put da je neko donio to prvenstvo, odnosno dio tog prvenstva u Crnu Goru. Mislim da je to za nas posebno jedna velika čast, ali i obaveza, a i za državu isto tako. Mi organizacijono, ja ne sumnjam da ćemo biti na nivou. Mi već, evo, više od godinu dana traju te pripreme u saradnji sa Evropskom kućom rukometa. Dakle, to je jedan ogroman posao, iako je to samo tri takmičarska dana, odnosno šest su takmiča. Što su bili najveći izazovi? Najveći izazovi su to što prije svega moramo da adaptiramo sportski centar Morača koji ne ispunjava te standarde koje zahtijeva EHF za nivo tog takmičenja konkretno. Dakle, to su razni građevinski radovi, ogromni troškovi. Mi smo čak uspjeli da izbjegnemo ono što se prvobitno tražilo od nas, a to je da dižemo teren 2 metra uvis, zato što da pravimo nekakve platforme, zato što površina terena nije dovoljna.
između ostalog. Slačionice ne ispunjavaju standard i tako dalje, pa ćemo da koristimo slačionice BMX arene, da kopamo tunele do tamo, da razne građevinske radove. Sve to košta. Koliko? Da li možemo i o tome? To su ogromne cifre. To je između pola miliona, milion eura će biti ti ogromni troškovi. Naš kompletan budžet koji dobijamo od države je nekih 600.000 godišnje. Tako da to je jedna finansijska katastrofa. Međutim, još uvijek se za ovih 12 dana nadam da će država naći način da nam pomogne, jer to nije tvoje konkretno ni moje prvenstvo, nego mi kao država i kao Nacionalni savez smo suorganizatori jednog velikog prvenstva. Ono što mene brine i što je jedna velika katastrofa ove države, po meni jedno zastiđe, je što nijedna državna firma neće da nam pomogne. Dakle, nijedna firma koja je u vlasništvu države ne želi i neće da bude sponsor Rukometnom savezu u godini kad bilježimo rezultatski, možda imamo najbolju godinu posle 2012. kad su osvojene sve one medalje. Tako da to su otežavajuće okolnosti, ali ja sam siguran da organizaciono mi ćemo biti na nivou da će svi ti standardi koji se zahtijevaju od nas biti zadovoljeni. Mi igramo 5., 7. i 9. te utakmice, onda se ekipa seli u Skoplje i onda se nadamo i finalnom vikendu koji će biti u Ljubljani, mislim 20. novembra. Dobro, i kakva su očekivanja kada govorimo o rezultatima? Očekivanja su sljedeća. Dakle, ovo je posljednja šansa po meni ove generacije u kojoj igraju neke od tih starijih djevojaka koje su osvajale medalje 2012. godine. Tu su Jovanka, Milena, Marina itd. Mislim da smo u mnogo boljoj situaciji nego što smo bili zimus, sjećaš se, na svjetskom prvenstvu u Španiji, u Barceloni, kad smo bili oslabljeni. Nije tu bila ni Đina, ona se sad oporavila, ona je jedan bitan igrač, lijevi bek koji igra u oba pravca itd. Tako da mislim da selektorka ima, samo da i zdravlje posluži još ovo malo dana što je ostalo, da ima jednu onako respektabilnu ekipu na raspolaganju i da možemo da prvo u toj grupi da napravimo dobre rezultate. Da, a mi da navijamo. Da navijate kao vas, da. Hvala ti puno na svim informacijama i na gostovanju. Hvala i vam.